Visoka je delegacija Ruske ambasade posjetila Trstenik. Direktori javnih preduzeća podneli izveštaj o radu u opštinskom rukovodstvu. Konstituisan novi saziv mesne zajednice Trstenik. Trsteničke škole obeležile Svetski dan šuma. I narednih dana sunčano i toplo sa temperaturom do 25 stepeni. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju televizije Trstenik. Moje ime je Gordana Kničanin. Opštinu Trstenik posjetila je visoka delegacija Privrednog saveta Ruske ambasade, kao i predstavnici Ministarstva poljoprivrede i Društva Srpsko-Rusko-Beloruskog prijateljstva, koji su u razgovorima sa čelnicima lokalne samouprave razmatrali mogućnosti plasmana poljoprivrednih proizvoda na rusko tržište. U radu sastanka sa visokom privrednom delegacijom Ruske ambasade i članovima Privrednog saveta iz Rusije učestvovali su predsjednik opštine Aleksandar Ćirić i predsjednik Skupštine opštine Trstenik Gerasim Atanasković. Plasman poljoprivrednih proizvoda na rusko tržište bila je glavna tema ovih razgovora koji su nastavljeni sa privrednicima i poljoprivrednim proizvođačima iz opštine Trstenik. Mi smo danas pokušali da otvorimo neka pitanja, da prezentiramo našu opštinu kao potencijalnog saradnika Ruske federacije u oblastima kojima ćemo već definisati u nekom narednom periodu. Mislim da imamo dobre potencijale i da ćemo u ruskim partnerima naći dobrog saradnika i da ćemo uspeti na obostrano zadovoljstvo da uđemo u poslove koje smo planirali i započeli da organizujemo i realizujemo. U ovom trenutku pokušavamo da nađemo zajednički imenitelj u oblasti prerade poljoprivrednih proizvoda, da pokušamo da u oblasti prerade poljoprivrednih proizvoda i finalizacije stvaranje veće vrednosti zajedničkim interesima uz određene investicije kako sa naše, tako i sa njihove strane ovu proizvodnju dignemo na jedan viši nivo kako bismo u narednom periodu uspeli da izvezemo nešto od gotovih proizvoda za Rusku federaciju, znajući pri tome da je izvoz sirovih poljoprivrednih proizvoda jako i težak, jako neprofitabilan i vuče sa sobom određena kvarenja, sve ono što prati ovu vrstu proizvodnja, a gledamo da sada finalizujemo određene proizvode i da plasiramo na velikom ruskom tržištu. Predstavnici Ruske ambasade izrazili su zadovoljstvo ishodom ovih razgovora i pokazali veliku zainteresovanost za poljoprivredne potencijale iz naše kraja. Cilj naše posete to je uspostavljanje jačanje veze na području poljoprivrede i ekonomske saradnje. Sa našom delegacijom došao je iz Moskve predsjednik Saveza žitara Rusije, koji se bavio proizvodnjem žita u Rusiji i on bi htio uspostaviti direktne neke veze sa srpskim proizvođačima. Osim toga, za nas je vrlo interesantno za isporuku u Rusiju nekih prehrambenih proizvoda, povrće, voće. I bio pre nekoliko pola sata negde razgovor u opštini Trstenik i pričali smo o tome. Opština Trstenik ima vrlo dobre kapacitete, ima velike mogućnosti za izvoz ovog povrća na rusko tržište. I mi smo spremni to napraviti, samo treba da uspostavimo jače neke kontakte, direktne kontakte da bi ovo voće, povrće, vaše suproizvode stigli u Rusiju. Uz visoku delegaciju iz Rusije i Ruske ambasade u Beogradu u Trsteniku su boravili i predstavnici Srpsko-Rusko-Beloruskog prijateljstva, čije su delegacije uz predstavnike lokalne samouprave i Saveza boraca položili vence na spomenike ruskim borcima koji su stradali u Drugom svjetskom ratu. Mi, Srbi, moramo konačno da se složimo, jer Rusija, Belorusija nije mala. Ako se budemo složili i kapacitete imali, nama su vrata otvorena. Znači, danas je došao ministar koji je vezan za poljoprivredu, koji je jednostavno došao da mi taj kapacitet povećamo i što više da se uloži u ovom terenu, u ovom kraju, ne samo u Trsniku, to je normalni Čačak i dole Valjevo i sve, da bi krenuo. Inače, spomenik ruskim palim borcima u toku ove godine biće rekonstruisan donatorskim sredstvima pobratimskog grada Jelec. Nakon ovih sastanaka i posete ruske delegacije, očekuje se da u narednom periodu put ruskog tržišta pronađe veliki broj poljoprivrednih proizvođača iz naše opštine.
U kabinetu u predsjednika opštine održan je kolegijum direktora javnih preduzeća u našem gradu. Najviše reči bilo je posvećeno trenutnom stanju u preduzećima, kao i predlozima za unapređenje njihovog rada u narednom periodu. Sastanak predsjednika opštine i njegovih saradnika sa direktorima javnih preduzeća sa područja naše opštine održava se svakog drugog utorka, kako bi se predočila informacija o trenutnim aktivnostima koje se sprovode u ovim preduzećima. Kolegijum je bio specifičan upravo zbog toga što je počela građevinska sezona za 2017. godinu i gde će naša javna preduzeća imati pune ruke posla, odnosno javno komunalno preduzeće Komsan kao i javno preduzeće za uređenje građevinskog zemljišta ili bivša direkcija. Neki radovi su već započeli, naši građani su već mogli i da primete da se radi Čajerska ulica koju nastavljamo od polovine koju smo završili krajem prošle godine. Onda se radi na uređenju budućeg kružnog toka na magistrali kod Osaonice. Naravno, planiraju se i dalje radovi infrastrukturni koje smo planirali u toku ove godine. Inače, za infrastrukturne radove je izdvojeno nekde oko 80 miliona dinara za 2017. godinu, što će biti jedna od najboljih građevinskih sezona koje se tiče putne infrastrukture. Dalje, naše komunalno preduzeće Komstan je od ove godine preuzelo održavanje opštinskih puteva, kategorisanih i nekategorisanih, tako da će i oni od ovih dana krenuti aktivno kako u sređivanje putnih pojaseva, tako i kanala za odvodnjavanje pored samih puteva, ravnanje poljskih puteva, očekuje nas i nasipanje poljskih puteva zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede, tako da, kao što ste mogli da vidite i čujete, imamo puno poslova i sada je započelo, rade se planovi, vidjet ćete u toku godine kroz samu realizaciju šta će sve uraditi na licu mesta. Preduzeće Komstan je uvek puno raznih aktivnosti, znači vezano za vodosnabdevanje, uglavnom najveće aktivnosti se odvijaju u vezi KFE programa, jedinstvo polako završava svoju fazu, radi u ulici Živadina Apostolovića, tender za izbor izvođača za magistralni cevovod iz Prnjavora je okončan, očekujemo da će relativno brzo da krenu radovi, vrlo brzo, kraj marta će da se raspiše tender za izvođača radova na izgradnji novog visećeg mosta, za koje očekujemo da će da se radi negde u periodu između juna i septembra, tako da zaista, znači, aktivnosti što se tiče vodosnabdevanja su nam uvek aktuelna. Što se tiče samog grada, u toku je sređivanje grada prolećno, kao što znate, posle svake zimske sezone, zimskog održavanja, pre svega imamo radove na sređivanju grada u oblasti higijene, a zatim i na sređivanju samog zelenila, znači u toku je faza orezivanja zelenila, orezivanja drveća, drvoreda, a u toku nedelje krećemo i sa izradom parkova, prilaznih petlji gradu i tako dalje. Što se tiče samog održavanja higijene, ono će normalno biti sve bolje i bolje. Znači, danas imam lepu vest, novi kamion DAF koji nam je opština prenela na korišćenje, kreće sa radom, možete ga videti u gradu, on će nam pomoći u mnogome, znači imamo u planu proširenje aktivnosti na prikupljanju smeća, to ćemo videti u narednom periodu kojom ćemo dinamikom da uključujemo naselja koje trenutno nisu u programu. Na ovom sastanku o trenutnim aktivnostima u preduzećima govorili su i direktor javno-komunalnog preduzeća Energetika kao i direktor sportskog centra Trstenik. Na konstitutivnoj sednici po okončanju izbora za nove sazive mesnih zajednica na području opštine Trstenik formiran novi savet mesne zajednice Trstenik. Za novog predsjednika izabran je Dragan Lević, a također izabrani su i ostali članovi saveta. Konstitutivnoj sednici novog saziva Saveta mesne zajednice Trstenik prisustvovalo je 24 od 25 članova, a u uvodnom delu predsedavao je dosadašnji predsjednik Ivan Petrašinović. Po prvoj tački dnevnog reda, predsjednik izborne komisije Zoran Erkić podneo izveštaj o sprovedenim izborima koji su održani 12. februara i 9. marta. Od 11.246 upisanih birača, na glasanje je izašlo 2.744 građana ili 24,4%.
Nakon verifikacije mandata svih članova Saveta mesne zajednice Trstenik, za novog predsjednika jednoglasno je izabran Dragan Lević iz Trstenika, koji se zahvalio na podršci i ukazanom poverenju i istakao da će nastojati da zajedničkim radom sa ostalim članovima Saveta pruži maksimalnu pomoć našim sugrađanima u rješavanju problema. I ovo je tek početak. Mi smo danas napravili tu konstitutivnu sednicu posle dužeg vremena, posle nekih peripetija oko nekih žalbi i tako dalje. Nadam se da ćemo raditi u ovoj situaciji kako budemo mogli, bez para, bez mesnog samodoprinosa. Vidjet ćemo, prioritete ćemo da poštujemo. Nadam se da ćemo svi to složno da radimo, bez obzira na stranačku pripadnost i neke razmirice koje su vladale u ranijem sazivu mesne zajednice. Po rečima novog predsjednika Dragana Levića, u saradnji sa lokalnom samoupravom, novi saziv Saveta mesne zajednice Trstenik nastavit će realizaciju značajnih infrastrukturnih projekata na gradskom i prigradskom području. U dogovoru sa predsjednikom opštine i sa ljudima koji odlučuju svemu tome i sa ljudima iz Republike, mislim da ćemo uraditi to što je planirano u tih kapitalnih objekata, ulice kao što su Svetog Save, Rajčevićeva i... Za zamenika Saveta mesne zajednice Trstenik jednoglasno je izabran Nikola Trošić iz Beljika, a također izabran je i novi saziv izvršnog odbora, predsjednik Radovan Đurić, kao i članovi Miloš Potkrajac, Boban Dimitrijević, Slobodan Urošević, Nikola Punoševac i Ivana Ružić, koji će raditi u mandatnom periodu od 4 godine. Prelazimo na vesti iz zemlje i sveta. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić i poslanik Evropskog parlamenta Knut Flekenštajn razmotrili su situaciju u regionu, ističući ulogu Srbije kao faktora mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je u Lešku da ulaganje u obrazovanje i prosvetu u pokrajini predstavljaju kamen temeljac svega što radimo i da je zbog toga ulaganje u decu jedini zalog u bitci da opstanemo, uprkos nameri mnogih da Srba na Kosovo i Metohiji nema. Povodom obeležavanja Svetskog dana šuma, učenici osnovne škole Sveti Sava u Pejovcu zasadili 5 sadnica, dar preduzeća Srbije šume. Širom sveta 21. marta obeležava se Svetski dan šuma, koji je 1971. godine ustanovila Generalna skupština Evropske konfederacije za poljoprivredu s ciljem da poveća svest svetske javnosti o značaju i ulozi šuma za čoveka. Tim povodom Srbija šume su mesni zajednici Trstenik 2 poklonili određeni broj sadnica. 5 sadnica posađeno je u dvorištu osnovne škole Sveti Sava. Javno preduzeće Srbija šume tradicionalno učestvuje u akcijama od značaja za društvenu zajednicu. Povod našeg današnjeg druženja sa osnovcima škole Sveti Sava jeste obeležavanje Svetskog dana šuma. Svetski dan šuma ustanovljen je sa namerom da se javnosti ukaže na značaj koji šume imaju na planetu i također da se ukaže na stepen ugroženosti kojim su te šume izložene. Pored sadnica koje su donirane školi, donirano je ukupno 20 sadnica, 5 za školsko dvorište i ostalih 15 za naselje, odnosno za drvorede. Pored sadnica koje su donirane školi, donirano je ukupno 20 sadnica, 5 za školsko dvorište i ostalih 15 za naselje, odnosno za drvorede. Sadnjom sadnica, poslata je simbolična poruka o značaju šuma i šumskih ekosistema i dat doprinos obogaćenju fonda šuma i opšte urbanog zelenila našeg grada. Novi način jača svest ljudi kada je u pitanju značaj šuma i zelenila uopšte, a kod mlađih generacija stiče se navika da čuvaju prirodu i brinu o njoj. U nedelju 26. marta po prvi put bit će održana poljoprivredno-kulturna manifestacija pod nazivom U slavu Kalema, čiji su organizatori opština Trstenik i grad Kruševac. Suorganizatori manifestacije su Regionalna privredna komora Rasinskog okruga, Turistička organizacija opštine Trstenik, Narodni univerzitet, Kulturni centar Kruševac i Mesna zajednica Velika Drenova. Svečano otvaranje manifestacije zakazano je za 11 časova. U 13 časova bit će održan okrugli sto sa predavanjem u oblasti kalemarstva, a u 14 časova bit će održano takmičenje u disciplini kalemarske veštine.
U sredu 22. marta biće sprovedena vanredna akcija dobrovoljnog davanja krvi koju organizuje Crveni krst Trstenik u saradnji sa ekipom Vojno-medicinske akademije iz Beograda. Akcija će biti sprovedena u prostorijama likovnog salona Doma kulture u vremenu od 10 do 14 časova, a prikupljene količine krvi namenjene su za lečenje naših sugrađana na Vojno-medicinskoj akademiji. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave objavilo je rezultate drugog javnog izvlačenja nagradne igre Uzmi račun i pobedi, obavljenog 18. marta tekuće godine. Dobitnica vredne nagrade je i Anica Radonjić iz Čaira. Vlada Srbije proglasila je 2017. godinom borbe protiv sive ekonomije, a nagradna igra Uzmi račun i pobedi je jedna od 68 podsticajnih mera. Izvučeni su dobitnici 178 nagrada u drugom izvlačenju nagradne igre Uzmi račun i pobedi. Učestvovalo je više od 5 miliona koverti, a dodeljene nagrade vredne su više od 24,5 miliona dinara. U potrazi za srećnom dobitnicom Anicom Radonjić obreli smo se u njenom porodičnom domu u Čairima. Ona nije bila tamo, već na radnom mestu, ali smo od članova porodice saznali kakvo iznenađenje i euforiju izazvala vest da je baš Anica dobitnik nagrade automobila Fiat 500L. Sreći kraja nema, izjavile su njena svekrva i rođaka. Evo kako je sve izgledalo iz Anicinog ugla. Imala sam sreće i u cijeloj toj gomili baš da izvuku tu jednu kovercu iz Trstenika i tako. Jeste se nadali, jeste negde očekivali, priželjkivali da budete izvučeni ili jeste to prosto prepustili faktoru sreće? Pa znate šta, ja nisam nikad igrala nagradne igre, ali moj suprug je toliko bio uporan da mi nešto igramo. I ja, pošto ovde radim u gradu, pa ja odem do pošte i tako se pogodi da imaju te koverte. I sad kad je sve ti dato, znači samo ti da pošalješ, eto to, i ja sam ga tako i poslušala i eto. Vi ste dobili automobil? Da, da. Koji automobil? To je Fiat 500L. Je li stigo ili kad će stići? 22. marta u 12 sati da preuzmem. Račune koje ste poslali su verifikovani, sve u redu? Sve, sve. Sve u redu? Sve, to je odmah tako i oko 9 sati su me već zvali iz ministarstva da me pitaju da li sam gledala televiziju i da li znam da sam dobila nagradu, ja sam rekla da znam. I prosto su me pozdravili kao građanina što podržavam akciju da se uzimaju fiskalni računi. Kažete mi, puno rođaka i prijatelja se javilo, telefoniralo i čestitalo. Jeste, to je bilo to veče. Kažem, nagrada je ogromna i vrednost je ogromna, ali toliko mi je puno srce i ta pozitivna energija, koliko je naroda zvalo, koliko je čestitalo, da prosto... Prosto i nagradu, čini mi se, nadmašili su koliko je to meni bilo značajno za mene i tako. Znači, obradovali ste se i vi i vaši ukućani, osjećanja. Šta da kažem? Kažem, daj Bože kod svake kuće da bude tako radost i veselja. Spisak svih dobitnika objavljen je na internet portalu RTS-a, u dnevnom listu Politika, kao i na internet stranici nagradne igre Uzmi račun i pobedi, internet stranici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. A naravučenije je, ko ne igra, ne može ni da dobije. Prošle nedelje u Smederevu je održan festival muzičkog stvaralaštva za decu pod nazivom Cvrčak, na kome je kao kompozitor i tekstopisac učestvovala i naša sugrađanka Olivera Cvetić sa pesmom Recept za muziku. Ovu pesmu izveo je hor predškolske ustanove Poletarac iz Užica uz pratnju kompozitora i vaspitača Peđe Andžića. Olivera je ovom prilikom dobila nagradu za najoriginalniju kompoziciju, a deca za najbolje izvođenje ove kompozicije. U četvrtak 23. marta u Većnici Narodnog univerziteta sa početkom u 19 časova biće održana promocija romana pod nazivom Kletva Kaina autora Aleksandra Tešića. Organizator ove promocije je udruženje Stara škola Medveđa u saradnji sa Narodnim univerzitetom. Iz Trsteničke elektrodistribucije obaveštavaju o prekidu u napajanju električnom energijom.
U četvrtak 23. marta u vremenu od 9 do 14 časova bez električne energije bit će potrošači Trstenika. Ulice Čajkina 2, Mire Milošević od 1 do 9 neparni i od 2 do 8 parni brojevi, od ugla Čajkine do ugla Obilićeve, zatim Obilićeva od 1 do 11 neparni i od 2 do 16 parni brojevi, kao i Cara Dušana od 1 do 45 neparni brojevi. Lokali na šetalištu u centru sa leve strane od hotela Kula prema Partizanovom igralištu. Potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom dispečerskog centra elektrodistribucije Kruševac, pogon Trstenik, na broj telefona 711-363 ili na www.elektrosrbija.rs. Iz preduzeća Komstan obaveštavaju meštane Čajirske ulice da će zbog povezivanja korisnika na novo izgrađenu vodovodnu mrežu u okviru vodomernih šahti doći do isključenja vode 22. i 23. marta u periodu od 8 do 15 časova. Mole se građani da za svoje potrebe obezbede dovoljne količine vode za pomenuti period isključenja. Da pogledamo i kakvo vreme možemo da očekujemo narednih dana. Narednih dana, nakon vedrog u dolinama i kotlinama svežeg i maglovitog jutra, tokom dana sunčano i veoma toplo za ovo doba godine, jedino u četvrtak povremeno uz oblačnost. Temperature će biti znatno iznad proseka i tokom jutra će se kretati od 6 do 12 stepeni, a tokom dana od 20 do čak 26 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji, budite i dalje uz naš program. Prijatno!